3 glavna problema Srbije danas. Konfuzija, hipokrizija, paranoja. Još uvek visoka stopa nezaposlenosti, tenzije u regionu i slaba opozicija. Šta je najveći dosadašnji uspeh vlade Srbije? Radovi na koridorima Železara u Smederevu, Air Srbija i dometi u javnim finansijama. Fiskalna stabilizacija, napredak u pregovorima sa Evropskom unijom i koliko toliko očuvani regionalni odnosi uprkos različitim izazovima. A najveći neuspeh? Širenje atmosfere u društvu, podela na nas i njih. Još uvek nisu sanirana javna preduzeća, još uvek nije bilo ozbiljne racionalizacije javnog sektora. Ocenite dosadašnji rad premijera Vučića ocenom od 1 do 5. 3+. 5. Ocenite dosadašnji rad predsjednika Nikolića ocenom od 1 do 5. 3-. 3. Šta Aleksandar Vučić dobija, a šta gubi time što se sa premijerskog mesta kandiduje za predsjednika? Gubi kancelarski sistem koji je na mala vrata uveo, ali koji se pokazao kao moguće efikasan, a dobija neizvesnost kako će rešiti model vlasti Borisa Tadića u koju će verovatno upasti. Pa gubitak je neizvestan jer ne znamo ko će biti njegov zamenik na tom mestu, a dobija mogućnost da sopstvenu stranku i vladajuću koaliciju što je više moguće zaštiti od rizika gubitka predsjedničkih izbora, a gubitak predsjedničkih izbora u Srbiji može da bude fatalan po političku nomenklaturu. Da li je vas iznenadila najava kandidature Tomislava Nikolića za predsjedničke izbore uprkos podršci Srpske napredne stranke Aleksandru Vučiću? Donekle da. Jeste, jer sam verovao da je Nikolić realističan političar. Zašto je Nikolić odustao od kandidature? Mislim da nema resurse da se nosi sa artiljerijskom vatrom koja je prema njemu bila ispaljena. Shvatio da nema šanse. Kako tenzije između Vučića i Nikolića utiču na rejting Srpske napredne stranke? Ne toliko, jer ta stranka je promenila svoju DNK i ona je sada Vučićeva partija. Direktno ne utiču negativno, ali indirektno mogu da utiču negativno, jer od toga može da se napravi jedna interesantna medijska i politička priča. Zašto proevropska opozicija ne može da se ujedini oko zajedničkog predsjedničkog kandidata? Zato što nije proevropska. Mislim da ne treba o tome ni da razmišlja, jer zajednički predsjednički kandidat treba da bude pripremljen pre godinu dana. Šta spaja, a šta razdvaja Sašu Jankovića i Vuka Jeremića? Spaja ih što su dva najozbiljnija lidera opozicije, a nemaju svoje partije. A razdvaja ih to što su jedan levi centar, jedan drugi je desni centar i mislim da pristalice jednog ili drugoga nekada više vole Vučića i Nikolića nego ove iz opozicije sa suprotne strane. Pa spaja ih opozicija sadašnje vlasti, a razlikuje ih ipak to što je Vuk Jeremić više okrenut nacionalnom delu biračkog tela, dok je Saša Janković političar koji hoće da bude reprezent liberalne građanske opcije. Da li očekujete drugi krug predsjedničkih izbora? U situaciji bez Nikolića koji je mogao da poremetim donekle stvari, drugi krug je teško izvestan. Jako malo verovatno. Koga vidite kao kandidate za eventualni drugi krug? Zavisi šta Boris Tadić i Čedomir Jovanović odluče. Vučića i Šešelja ili Vučića ili Jeremića. Da li su Srbiji uz predsjedničke potrebni i vanredni parlamentarni izbori? Apsolutno, mislim da nama kada bilo koje izbore raspišemo, moramo da raspišemo sve, jer nismo kompletni, ostaje jedna vrsta nedorečenosti u ovakvom sistemu vlasti. Ne nužno. Šta će presudno uticati na opredeljenje građana na ovim izborima? Za ili protiv Vučića. Potencijal da mu se veruje u ispunjavanju svojih političkih obećanja i kompetencija kandidata da vrši državnu funkciju. Kako komentarišete ocene zapadnih medija da je region bivše Jugoslavije ponovo bure baruta? Region bivše Jugoslavije je zamrznuti konflikt i kao što je Zoran Đinđić nekad govorio, sveća dogoreva s oba kraja. On je uvek bure baruta, s tim što Zapad drži šibicu, a često i dodaje barut.
Može li Srbija da uđe u Evropsku uniju, a da ne prizna Kosovo? Može samo kada je bila Kipar. Jako teško. Ocenite slobodu medija u Srbiji na skali od 1 do 5. 3 minus. 3. Koju biste knjigu vi uvrstili u školsku lektiru? Stephena Kinga, Carrie. Nevolja pitomca Terlesa Roberta Muzila ili Sentimentalno vaspitanje Gustava Flaubera. Šta cenite kod drugog sagovornika Dvougla? Cenim što je odličan poznavalac političke filozofije. Radoznalost, toleranciju i sposobnost da uvaži i mišljenje sa kojim se ne slaže. Šta mu zamerate? Pa da možda komentarisanje dnevne politike ne zapusti možda malo nauku, a nadam se da neće. Ništa mu profesionalno i politički ne zameram, jedino ponekad piše predugačke tekstove i za moj ukus često pominje narodnu muziku. Šta biste mu poručili? Pa volio bih da odigramo revijalno neki basket kao što smo igrali dok smo zajedno studirali, a sociologiju i filozofiju. Vidimo se.